Do kraja mjeseca Tuzlanski kanton trebao bi dobiti novu vladu. Vlast dijele SDP, SDA i Narodna stranka Radom za boljitak. U toku su pregovori o podjeli fotelja. Najatraktivnija ministarska mjesta su, barem sudeći prema interesovanju stranaka, ona u sektorima obrazovanja, zdravstva i poljoprivrede. Premijer vlade Tuzlanskog kantona je Sead Čaušević iz SDP-a i on bi kao mandatar vlade do 18. ovog mjeseca Skupštini Tuzlanskog kantona trebao predložiti spisak imena ministara. Mi očekujemo da bi koliko u ponedjeljak i utorak, dakle početkom naredne sedmice, se i taj dio precizirao, jer je to nužan preduvjet za formulisanje odredaba sporazuma kojim će urediti međusobni odnosi. Na osnovu izbornih rezultata 6 ministarskih mjesta trebalo bi pripasti SDP-u, 5 SDA i jedno Narodnoj stranci Radom za boljitak. Na prvom sastanku SDP je prvenstveno želio ministarstva obrazovanja, zdravstva i saobraćaja.